Poštovani gledaoci, vreme je za informativni program. Za početak da čujemo kratak pregled najvažnijih vesti. Opština Žagubica potpisala je ugovor o saradnji u okviru projekta Efikasno upravljanje javnom svojinom za uspešnije lokalne samouprave. Akcija dobrovoljnog davanja krvi održat će se u Krviju. U Bogojavljinskom plivanju za časni krst u Velikom Gradištu i ove godine 19. januara takmičit će se najhrabriji gradištanci. U Petrovcu je odigrano četvrtfinale memorijalnog turnira Petronijević Igor 2019. Opština Žagubica potpisala je ugovor o saradnji u okviru projekta Efikasno upravljanje javnom svojinom za uspešnije lokalne samouprave. Sledi prilog naših kolega sa Radio Televizije Homolje. U okviru projekta Efikasno upravljanje imovinom za uspešne lokalne samouprave koji se finansira u okviru programa Exchange 5 potpisani su ugovori o saradnji između vodećeg partnera grada Požarevca i 6 opština iz Braničevskog i Podanovskog okruga. Partnerska opština na projektu je i opština Žagubica. Juče sam u Požarevcu u gradskoj skupštini po ovlašćenju predsednika opštine Safeta Pavlovića potpisao ugovor o saradnji i donaciji projekta Efikasno upravljanje imovine i uspešne lokalne samouprave. Ugovor je potpisan između vodećeg partnera grada Požarevca i partnera opština Velika Plana, Petrovac na Mlavi, Veliko Gradište, Kučevo, Golubac i Žagubica. Značaj ovog projekta za našu opštinu ogleda se u efikasnijem upravljanju opštinskom imovinom kroz unapređenje tehničkih, ljudskih i organizacionih kapaciteta. To će uticati na bolji i uspešniji ekonomski razvoj opštine, a samim tim i na poboljšanje uslova življenja građana u našoj sredini. Cilj projekta je realizacija obaveza po zakonu o javnoj svojini kroz popis nepokretnosti. Opština će uraditi popis one imovine koja je za nas najznačajnija, da se na taj način stvore uslovi da se nepokretnostima u budućnosti upravlja imovinom od strane lokalnih samouprava. U narednih 12 meseci popisat će se sva imovina, počevši od podzemnih instalacija, puteva, objekata, domova kultura i drugo, sa ciljem da se obezbedi kompletna dokumentacija na osnovu koje će jedinice lokalne samouprave da se uknjiže. Učesnici projekta lokalne samouprave moći će da efektivnije upravljaju imovinom, a realizacija projekta direktno će doprineti poboljšanju situacije krajnjih korisnika. Za građane je bitno što takođe mogu i oni da se pojave kao korisnici kada opština odluči da jedan slobodan lokal, recimo, izda u zakup i da se jave na oglas i konkurišu. Time bi realizacijom ovog projekta bi ta višestruka korist bila u stvari transparentnost, što bi svako u svakom trenutku mogao da vidi kako opština Žagubica upravlja javnom svojinom. Opština Žagubica bi kroz realizaciju ovog projekta trebala da snimi i uknjiži sve izgrađene objekte u javnoj svojini, a koji nisu uknjiženi u zemljišne knjige i započela u stvari postupak legalizacije, odnosno uknjižbe u zemljišnje knjige i na taj način učinila te objekte vidljivim. Značaj ovog projekta je višestruk zato što bi potencijalni investitori u svakom trenutku mogli na sajtu opštine, odnosno na vidljiv način, da dođu do informacija kojim objektima, odnosno kojom javnom svojinom raspolaže opština Žagubica radi eventualnog budućeg ulaganja. Budući korisnici, odnosno lica koji se zainteresovana za korišćenje lokala ili bilo kog objekta ili javne svojine na teritoriji opštine, bi mogli da vide kojim kapacitetima, odnosno kojim objektima raspolažemo. Meštanima opštine Žagubica, kao jednoj od partnerskih opština na projektu, svakako će biti omogućene kvalitetnije usluge kroz samu realizaciju projekta, jer će imati mogućnosti da se brže informišu o korišćenju i lokaciji javne svojine i samim tim, uz dobru saradnju sa lokalnom upravom, dobiju uslove za bolji standard života. Sledi najava akcije dobrovoljnog davanja krvi koja će se održati u Krviju u subotu 19. januara. Akcija će trajati od 9 do 14 časova. Januar je mesec kada su potrebe za krvlju izraženije. Iz tih razloga mi organizujemo akciju dobrovoljnog davanja krvi 19.
januara u mesnoj zajednici krvi. Pozivam sve naše dobrovoljne davaoce krvi, a i one koji nisu do sada dali, koji imaju želju, da u vremenu od 9 do 14 časova dođu u prostorije mesne zajednice u Krvije i daju krv i time daju svoj doprinos ovim našim akcijama. Potrebe su izraženije jer je zimski period, dolazi do većih gužvi, do saobraćajnih nezgoda, do padova, preloma, tako da pozivam još jednom, apelujem na naše dobrovoljne davaoce krvi da dođu i da pomognu. Iz instituta imamo najavu da će za davaoce krvi biti obezbeđene i majice, što je jedan vid pažnje prema našim davaocima. U Bogojavljinskom plivanju za časni krst u Velikom Gradištu i ove godine 19. januara takmičiće se najhrabriji gradištanci. Liturgija u crkvi Svetog Arhanđela Gavrila počeće u 8 sati i 30 minuta, odakle će krenuti litija ka Dunavu. Nadmetanje za časni krst počeće u 10 časova. I ove godine pobedniku će, pored časnog krsta koji daruje crkva, pripasti i zlatnik sa simbolom krsta i natpisom Bog se javi, poklon opštine Veliko Gradište. U Petrovcu je odigrano četvrtfinale 6. memorijalnog turnira u malom fudbalu Petronijević Igor 2019. Dobroveče, pozdrav gledaocima televizije Braničevo. Kao što sami vidite, nalazimo se u sportskom centru Dragutin Tomašević. Danas je 8. dan po 6. redu memorijalnog turnira Igor Petronijević. Večeras su četvrtfinalni mečevi i kao što sami vidite, danas je dosta dobar odziv i publike. Tako da smo baš onako srećni, svaka četvrtfinalna utakmica biće jako neizvesna. Evo sada u toku je prva utakmica da igraju Lukić protiv Starog Hrasta. Trenutni rezultat u 18. minutu prvog poluvremena je 0-0. Šta mogu još da kažem, očekuju nas, kao što sam rekao, još tri utakmice koje će također biti neizvesne. Igra Škorpion protiv Team Auta, igra Šetonje protiv 3-1 Ataše i posljednja utakmica do večeras je Delta Market Mejačica Strip. Moram da kažem da je nažalost svih nas ljubitelja sporta danas preminao Živorad Radosavljević, poznatiji kao Čikaraca Mačka. Vidjeli ste sami, bilo je i održan minut ćutanja. On je bio ispratio mnoge generacije što futbalera, što trenera, tako ja sam bio u jednom periodu gdje Čikaraka išao sa nama na utakmice kad sam branio boje prvog tima, tako da ovaj dan poklenjamo eto njemu. Sutra je polufinalne utakmice, igraće se dve utakmice, igraće se rebelna utakmica ženskog fudbalskog kluba Burovac. Što se tiče finalnog dana, on će se održati u petak sa početkom u 18.30 časova. Igraće se za treće mesto, u 19.30 bit će kulturno-umetnički program, a nakon toga sledi finale i na kraju dodela nagrada i zatvaranje turnira. Što se vremena za sutra tiče, malo toplije vreme. Minimalna temperatura -3, maksimalna dnevna 6 stepeni. Sledi još jedan kratak pregled najvažnijih vesti. Opština Žagubica potpisala je ugovor o saradnji u okviru projekta Efikasno upravljanje javnom svojinom za uspešnije lokalne samouprave. Akcija dobrovoljnog davanja krvi održat će se u Krviju. U Bogojavljinskom plivanju za časni krst u Velikom Gradištu i ove godine 19. januara takmičiće se najhrabriji gradištanci. U Petrovcu je odigrano četvrtfinale memorijalnog turnira Petronijević Igor 2019. Bilo je ovo sve za danas. Ostanite uz program naše televizije. Prijetno!